Dobro večer. Pratite Dnevnik Prima mreže, a na početku vijesti dana. Pravni tim generala Novaka Đukića najavio krivičnu prijavu protiv vještaka tužilaštva u postupku Berka Zečevića. Narastajući politički ekstremizam na Balkanu predstavlja prijetnju stabilnosti u BiH i regionu, upozorio premijer Srbije Aleksandar Vučić uoči sutrašnje posjete Mostaru. Još ništa od najavljenih referenduma u Republici Srpskoj, izjavio predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. Srpske stranke sa zajedničkim kandidatom za načelnika Srebrenice. Dok Evropska komisija agituje za otvaranje poglavlja Srbije na putu ka Evropskoj uniji, u Hrvatskoj oživljavaju duhovi prošlosti. John Kerry, prvi američki zvaničnik koji je posjetio Hirošimu. Sutra sunčano. General Vojske Republike Srpske Novak Đukić uskoro će nadležnom tužilaštvu u BiH podnijeti krivičnu prijavu protiv Berka Zečevića. Vještaka tužilaštva u ovom postupku potvrdio je šef tima Đukićeve odbrane Milorad Ivošević. Ivošević je rekao da se krivična prijava odnosi na više netačnih i tendencioznih tvrdnji tokom postupka protiv generala Đukića u kojem praktično nije utvrđena materijalna istina, već je došlo do obmane u činjeničnom stanju. General Vojske Republike Srpske Novak Đukić u Bosni i Hercegovini je osuđen na 20 godina zatvora zbog navodnog ratnog zločina. Đukić je osuđen isključivo na osnovu Zečevićevog vještačenja, u kojem se navodilo da je masakr na Tuzlanskom trgu Kapije 1995. godine, kada je ubijena 71 osoba, ranjeno 240, izazvana eksplozijom projektila sa srpskih položaja. Pred Višim sudom u Beogradu za 15. april je zakazano ročište po zamolnici Ministarstva pravde Bosne i Hercegovine, kojom se traži priznanje presude kojom je general Đukić pred sudom BiH pravosnažno osuđen na 20 godina zatvora. Advokat Krstan Simić, koji će biti novi član odbrane generala Đukića, rekao je da je zabluda da je pravosudna i državna vlast Srbije obavezna da prizna presudu suda Bosne i Hercegovine generalu Novaku Đukiću. Simić je pojasnio da, iako postoji sporazum između dvije zemlje o međunarodnom priznavanju sudskih odluka, to ne znači da Srbija automatski treba da udari drugi pečat na istu presudu. Istraživački centar za odbranu i bezbjednost iz Beograda pozvao je tužilaštvo Bosne i Hercegovine da opet razmotri presudu generalu Vojske Republike Srpske Novaku Đukiću za događaj na Tuzlanskoj kapiji uslijed pojavljivanja novih dokaza koji mogu znatno uticati na samu presudu. U saopštenju centra navedeno je da je simulacija događaja na replici trga Kapija u Tuzli rađena na Tehničkom opitnom centru u Nikincima u prisustvu domaćih i stranih eksperata iz Izraela, Francuske i Češke, te da dobijeni rezultati osporavaju nalaze vještaka Berka Zečevića i otvaraju nova pitanja. Premijer Srbije Aleksandar Vučić upozorio je da narastajući politički ekstremizam na Balkanu predstavlja prijetnju stabilnosti u BiH i regionu i poručio da je njegova najveća briga situacija u BiH. Ko zna koja bi varnica mogla da zapali BiH, rekao je Vučić uoči odlaska u Mostar, gdje će se sutra sastati sa bošnjačkim članom predsjedništva BiH Bakirom Izetbegovićem. On je konstatovao da su nedavne haške presude podstakle napetu atmosferu koja je posjetila na onu 90. godina. Vučić je nastavio, naglasio da vlada Srbije neće reagovati na provokacije susjeda, te da će nastaviti da poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. Još ništa od najavljenih referenduma u Republici Srpskoj o radu suda i tužilaštva BiH, ali i izjašnjavanja o Danu Republike. Zvanični zahtjev za održavanje sjednice povodom referenduma o Danu Republike Srpske još nije stigao u Narodnu skupštinu Republike Srpske, rekao je predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović nakon današnje posjete Ustavnom sudu Republike Srpske u Banja Luci. Dok predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ponovo aktualizuje temu referenduma o Danu Republike, iz Narodne skupštine nemaju konkretnog odgovora jer niko im ništa, kako tvrdi predsjednik parlamenta, nije uputio. Zvaničan zahtjev nije došao, a da li će tom zahtjevu prethoditi neki sastanak i dogovor, ja nisam obaviješten oko toga. Ništa jasnije nije ni sa sprovođenjem odluke o referendumu o radu suda i tužilaštva BiH. Odluka nikako da osvane u službenom glasniku, a više informacija nemaju ni u Narodnoj skupštini Srpske. Mi čekamo da se ispoštuje sva procedura, a to znači trebalo bi da se objavi u službenom glasniku odluka ovog Ustavnog suda, da bi onda Narodna skupština mogla da objavi svoju odluku.
Saradnja parlamenta i Ustavnog suda Republike Srpske bila je tema današnjeg sastanka predsjednika Narodne skupštine Nedeljka Čubrilovića i predsjednika Ustavnog suda Džerarda Selmana. U ovom sudu od 100 predmeta, 30% se odnosilo na zakone iz Narodne skupštine. Mislim da je taj procenat negdje oko 5-6% kada se utvrdi povreda ustavnosti ili zakonitosti, ali mislim da odluke Ustavnog suda ne treba brojati brojem ili procentima, nego treba vidjeti šta je suština ti odluka i koje povrede su najčešće. I zbog toga smo mi uradili to obavještenje koje jednostavno daje mogućnost donosiocima zakona, odnosno predlagačima zakona, da u buduće što manje vrše povrede ustavnosti. Saradnja sa Ustavnim sudom svakako samo može biti u partnerskom odnosu. Ovdje nema nikakvih, niti ko pokušava, a evo i predsjednik je rekao, da vrši bilo kakav utjecaj na pojedine sudije kod donošenja konačnih odluka. Na sastanku su spomenuti i loši uslovi u kojima ovaj sud radi, te ponovo iskazana potreba za izgradnjom novog objekta. Grad Banja Luka je za te potrebe dodijelio zemljište od 2000 kvadrata, ali osim neophodnih dozvola čeka se i na novac za gradnju, prije svega od vlade. Ja mislim da bi trebala vlada Republike Srpske da u jednom dijelu obezbijedi sredstva iz budžeta. Pa u dobrom dijelu će biti dio međunarodne pomoći, pogotovo na opremanju za informacione tehnologije i unutrašnje opremanje. Mislim da moramo uložiti dodatne napore, obzirom da su na putu da riješe konačno prostor u kome mogu nesmetano da rade, obzirom da tu postoji i međunarodna podrška i podrška domaćih vlasti, na koje moramo izvršiti pritisak da dodatno ulože napore. Komentarišući primjenu odluke Ustavnog suda o solidarnom porezu, Selman je rekao da vlada Republike Srpske treba u potpunosti da primjeni ovu odluku. Tako svi oni koji su pogođeni ovom odlukom, odnosno njenim djelovanjem, u roku od 6 mjeseci imaju pravo da podnesu zahtjev za obeštećenjem ako je nastupila šteta. Ministar spoljnje trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović posjetio je danas mljekaru Pađenu, bileći i razgovarao sa vlasnikom mljekare Nenadom Vukojem i privrednikom Nikolom Nosovićem o poslovnom ambijentu u hercegovačkoj regiji te izvozu hercegovačkih proizvoda na evropsko tržište. Ministar Šarović sastao se danas i sa načelnicima Bileće i Gacka. Sve je spremno da proizvodi druge po veličini mljekare u Republici Srpskoj uskoro budu na evropskom tržištu. Zaključak je današnjeg sastanka ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirka Šarovića sa predstavnicima mljekare Pađeni iz Bileće. Mi smo se danas uvjerili ovdje da je ovo jedan od najboljih kolektiva u ovom dijelu Republike Srpske, da je druga po veličini mljekara u Republici Srpskoj, da je to moderan pogon, da zapošljava preko 90 radnika, da mjesečni kapacitet je već 1 000 000 kilograma, usposobljena je da može da dnevno preradi preko 40.000 litara mlijeka s ambicioznim planovima za 2018. godinu. Uvjereni smo da će vrlo brzo, rekao bih, u pitanju su dani i sedmice, ova kompanija dobiti odgovarajući certifikat, odnosno dozvolu za izvoz u Europsku uniju. Ljubomir Kalaba, direktor Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine, kaže da komisija već sljedeće sedmice dolazi u mljekaru, a proizvodi bi vrlo brzo mogli naći svoje mjesto na evropskim policama. Komisija će napraviti izvještaj i na osnovu tog izvještaja odmah ćemo izvršiti upis ove kompanije na evropsku listu. Procedura od mjesec ili 40 dana traje poslije tog upisa i ona će poslije tog vremena biti validna na ovoj evropskoj listi i moći izvoziti u sve zemlje Evropske unije. Nenad Vuko je vlasnik mljekare Pađeni izrazio je zadovoljstvo posjetom ministra Šarovića, te naglasio da im je cilj dalje napredovanje i proširenje pogona i proizvodnje. Ove godine je planirano, znači, proširenje naših kapaciteta za narednih 20.000 litara, znači da možemo preraditi između 50.000 i 60.000 litara na dan. Već je oprema, nekad i opreme već došao, a ovih dana treba da montira, znači da bi to sve uklopili i ujedno već se radi i projektna dokumentacija za proširenje ovog objekta za narednih 100 kvadrata, a u taj dio novi će ući oprema tek naredne godine, tako da ćemo do 2020. potpuno zacrtane planove ispuniti i prema broju prerađenih litara mlijeka i prema otkupu i prema broju naših zaposlenih.
Dobro poslovanje mljekare Pađeni mnogo znači i za opštinu Gacko, jer upravo najviše domaćinstava sa područja ove opštine prodaje mlijeko, kaže načelnik Milan Radmilović. Šarović je danas obišao još jedno uspješno bilečko preduzeće, čiji se proizvodi već odavno mogu naći na evropskom tržištu. Delegacija je obišla pogone fabrike Bilkon, koja proizvodi zaštitna radnička odjela i zapošljava oko 80 radnika. Suvlasnik Nikola Nosović kaže da osim odjela u Evropu izvozi i kožu i da mu znači ova današnja posjeta. Lideri svih opštinskih odbora srpskih stranaka koje imaju odbornike u Skupštini opštine Srebrenica saglasni su da je najbolje rješenje da Srbi imaju jednog kandidata za načelnika te opštine, o čemu se već vode međustranački razgovori. Predsjednik Srpske Milorad Dodik zvanično je saopštio taj prijedlog i pozvao srpske političke partije da se okupe oko jednog kandidata za načelnika Srebrenice, što je naišlo na odobravanje srpskog naroda, a i lidera srpskih stranaka u toj sredini. Predsjednik Srebreničkog opštinskog odbora SNSD-a Radomir Pavlović izjavio je da je već održano nekoliko sastanaka i da su sve srpske stranke saglasne da treba da podrže jednog kandidata za načelnika. Jedan blok čini stranke okupljene oko SNSD-a, a drugi Savez za promjene predvođen SDS-om. Kada oba stranačka bloka budu imala po jednog kandidata za načelnika, dogovorili smo da onda zajednički izaberemo koji će od njih biti jedini srpski kandidat za načelnika opštine, rekao je Pavlović. Pavlović kaže da već 16 godina Bošnjaci imaju većinsku vlast u ovoj opštini, što je dovelo do velikog srpskog iseljavanja i pogoršanja položaja srpskog naroda u Srebrenici. Predsjednik Srebreničkog SDS-a Momčilo Cvjetinović izjavio je da u toj stranci podržavaju Dodikovu izjavu o jednom kandidatu. Predsjednik opštinskog odbora DNS-a Velibor Rankić kaže da je ta partija opredjeljena da podrži jednog srpskog kandidata za načelnika opštine. Predsjednik stranke Napredna Srpska u Srebrenici Nikola Simić rekao je da se očekivala takva inicijativa od rukovodstva Srpske i da se mora postići unutar srpski dogovor kako bi se počelo popravljati stanje u Srebrenici. Prije desetak dana bošnjačke stranke u Srebrenici postigle su dogovor da njihov zajednički kandidat za načelnika opštine bude aktuelni načelnik Ćamil Duraković. Pregovori i pripreme za naredne lokalne izbore čini se uveliko su počeli. Čelnici Hercegovačkog saveza za promjene kažu da su gotovo spremni da krenu u kampanju. Dogovoreno je koja će stranka u kojoj opštini dobiti mjesto kandidata načelnika, a neki su već obilodanili i želju za načelničkom foteljom. Ni poslije skoro dvije decenije aktuelni načelnik opštine Gacko Milan Radmilović ne planira napustiti načelničku fotelju. Danas je novinarima potvrdio da je on jedino ime Saveza za promjene koje se pominje i da je spreman ući u još jednu izbornu trku. Što se tiče kandidature za načelnika, o tome još nije razgovarao opštinski odbor, ali to je 90% da ću ja biti kandidat SDS-a i Saveza za promjene u ovim izbornom mandatu. I Bilečkom prvom čovjeku poslije jednog mandata osladila se načelnička fotelja. U izjavi za našu televiziju svoju kandidaturu potvrdio je Miljan Aleksić. Ko će Aleksiću na crtu, još se ne zna. Bilečki savez za promjene i dalje traži pravo ime. Ono što je dogovoreno je to da će biti iz redova Srpske demokratske stranke. Sad nam je gospodin Milan Radmilović potvrdio svoju kandidaturu. Da li možemo i vašu očekivati? Pa, ne može 100%, ali tu je. Prvi čovjek Hercegovačkog SDS-a Vukota Govedarica kaže da dogovori teku planiranom dinamikom. Samo u tri opštine izborne jedinice 9 u trci za načelnika neće biti predstavnika SDS-a. U trku za gradonačelnika jedinog Hercegovačkog grada ući će kandidat PDP-a. Na Fočanskim izbornim listama bit će kandidat NDP-a, a u opštini Rudo kandidat ispred Saveza za promjene bit će iz redova Srpske radikalne stranke. Nismo još definisali u kompletu, možda je malo i nezahvalno da govorim o tim stvarima, ali ono što u ovom momentu se nadzire kada je u pitanju konkretno izborna jedinica sa kojoj dolazimo, sve lokalne zajednice, izuzev tri, će pripadnuti Srpskoj demokratskoj stranci. Ostale tri ćemo da podijelimo. Jedna će najvjerojatnije da ide prema NDP-u, jedna će da ide prema PDP-u, jedna će da ide prema Srpskoj radikalnoj stranci. Ako je suditi po špekulacijama iz načelničke fotelje, neće lako ni Nevesinjac Momčilo Šiljegović, ali ni aktuelni načelnici opštine Ljubinje i Berković i Vesko Budinčić i Nenad Abramović. U izbornu trku za načelnika opštine Foča sve je izglednije da će ući narodni poslanik Zdravko Krsmanović. U Trebinju je do sada najzamršenija situacija, ipak sve je izglednija i kandidatura aktuelnog gradonačelnika Slavka Vučurevića.
Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić danas je na redovnoj konferenciji za novine najavio realizaciju tri značajna projekta do kraja godine. Do 27. aprila biće raspisan tender za izvoz mesa u Tursku, a Mićić je napomenuo da je vlada usvojila aneks ugovora o dovođenju gasa u Bijeljinu koji bi trebao biti realizovan do kraja godine, dok se na jesen ove godine planira izgradnja nasipa na ušću rijeke Janje u Drinu. Gradonačelnik Mićić poručio da će problem poljoprivrednih proizvođača u vezi sa utovljenim bikovima i krupnom stokom uskoro biti riješen. On je istakao da će krupna stoka biti otkupljivana u kontinuitetu, te da je klaonica Mesoprodukt dobila dozvolu za rad i radit će na području Semberije. 27.4. se raspisuje tender za izvoz mesa i ugovoren je izvoz mesa od 6.000 tona koje će biti stalan u narednom periodu, gdje je 5.000 tona svježeg mesa. Na današnjoj konferenciji bilo je riječi da je vlada Republike Srpske donijela odluku da napravi aneks ugovora o koncesiji za izgradnju i dovođenje gasa u Bijeljinu. Imamo napravljene 270 km sekundarne mreže, a da nam je problem bilo dovođenje gasa od Šepka do Bijeljine, da je to bilo svojevremeno bilo zaustavljeno zbog takozvanog južnog toka. Gradonačelnik je podsjetio da je proteklog vikenda oformljen tim za implementaciju početka izgradnje drinskog nasipa uz regulaciju rijeke Janje, na čijem čelu će biti savjetnik ministra poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Republike Srpske Mika Stevanović. Da nam je vlada iz Fonda solidarnosti prethodne nedelje doznačila 1 000 000 maraka za eksploataciju i uz onih 500.000 koje smo već potrošili iz sredstava gradskog budžeta. Mislimo da ćemo sa taj 1,5 000 000 završiti eksploataciju, da ćemo doći u situaciju da na kraju juna ili početkom jula krenemo u realizaciju drinskog nasipa. Mićić je dodao da je početak zaštite Semberije od poplava zahvaljujući ovoj investiciji postao izvjestan. Na trgu ispred Osnovnog suda u Bijeljini drugovi ubijenog 15-godišnjaka Stanka Gligorevića su posljednjeg dana suđenja ponovo mirnim protestom poručili vršnjacima da drug nije meta i zatražili da zakon zaštiti djecu od nasilja. Podsjećamo da je dječaka hicima iz pištolja ubio tada maloljetni M i 6. juna 2015. godine oko 13 časova u školskom dvorištu. Stotinjak Stankovih drugova od početka sudskog procesa koji se vodi bez prisustva javnosti tokom svakog ročišta održavaju mirne proteste sa parolama u kojima traže pravdu i upozoravaju da je žrtva mogao biti svako od njih. Obično u tim našim godinama je sve više zastupljeno to vršnjačko nasilje. Mi se svim silama borimo da to spriječimo i evo da doprinesemo da ubica dobije adekvatnu kaznu, jer na neki način mi smo se pomirili sa činjenicom da nama Stanka ne može niko vratiti, ali želimo da to bude posljednji slučaj i to sve vrijeme se borimo, da on bude posljednja žrtva, da nijedna porodica ne prolazi kroz ovo što prolazi Stankova porodica. Stric ubijenog dječaka Đorđe Gligorević kaže da porodica očekuje najstrožu kaznu za ubicu, koja bi bila opomena za budućnost i imala snagu odvraćanja djece od nasilja, ali bi uticala i na svijest roditelja o važnosti vaspitanja djece. Živim u malom gradu gdje nekoliko ljudi danas me je pitalo pa ko je taj što hoda 11 mjeseci posle ubistva po gradu slobodan, znači izlazi po kafićima, teretanama, kladionicama, kako će neko biti zadovoljan. Uopšte, kakav je zakon? Strašno. Advokat porodice ubijenog dječaka Miodrag Stojanović rekao je novinarima da je danas završeno suđenje u ovom predmetu iznošenjem završnih riječi. On je najavio da će presuda biti objavljena u četvrtak 14. aprila u 14 časova. Činjenice nisu mnogo sporne između tužilaštva i odbrane, ali je ocjena tih činjenica i pravna kvalifikacija koja bi proizilazla iz takvih činjenica ostala do kraja sporna. Naime, tužilaštvo i mi kao porodica oštećenog smatramo da se radi o klasičnom ubistvu, usticaju sa još jednim dijelom, a to je krivično djelo iz člana 399, nedozvoljeno držanja oružja, a odbrana smatra da je to ubistvo iz nehata, kao privilegovano ubistvo, i stoga smatra da treba drugačije odmjeravati kaznu prema maloljetnom počiniocu djela. Stojanović je rekao da je tužilaštvo najavilo poseban krivični postupak protiv oca maloljetnog izvršioca zbog nedozvoljenog držanja oružja. Prema njegovim riječima, s obzirom da se u ovom slučaju radi prema posebnom zakonu o zaštiti maloljetnog počinioca krivičnog djela, kazna bi, kada bi se izrekla u maksimumu, bila minimum koji je predviđen za punoljetno lice, a to je 5 godina. Stojanović je rekao da je počinilac tokom suđenja djelovao tako što je bio samozatajan i čutljiv i nije iznio svoju odbranu, nego se branio čutanjem.
Amputirci u Republici Srpskoj godinama muče iste muke. Loš kvalitet proteza, nedovoljna sredstva koje obezbjeđuje Fond zdravstvenog osiguranja i ostale procedure prilikom njihove nabavke. Dizali su glas više puta, no izgleda niko ih nije čuo. Nadaju se da će njihovi zahtjevi konačno biti uvaženi prilikom izrade novog pravilnika koja je u toku. Sadašnjim pravilnikom amputirci su ucijenjeni da u Republici Srpskoj rade proteze. Kvalitet je isti bez obzira da li je neko visoko aktivan ili neaktivan, a sredstva koja fond obezbjeđuje nedovoljna. Koristimo mehanička koljena, mislim imamo pravo na njih preko fonda, dok su nam hidraulična ili onaj pneumatska koljena koja su mnogo skuplja, misaona imenica što se tiče fonda, tako da se moramo snalaziti sami za sebe ako mislimo da dobijemo neko bolje i kvalitetnije pomagalo. Fond zdravstvenog osiguranja ima dogovor sa više firmi u Republici Srpskoj tako što im plaća ortopedska pomagala, a tu se otvara prostor za brojne zloupotrebe, kaže Miroslav Andrić, predsjednik amputiraca Trebinje. Amputirci traže da novac za izradu proteza ide na račun direktnih korisnika koji bi sami birali gdje će ih raditi. Recimo ako se odobrava nekih 3000 za protezu, da se to da u novcu, pa da li će ovaj amputirac da doplati neka sredstva pa ide da radi u Beogradu protezu ili u Zagrebu, nebitno, da sebi pravi kvalitetniju protezu. Ili da nam urade, da uvedu neki član gdje bi mogli da konkurišemo neka veća sredstva, recimo da se napravi čovjeku proteza 7-8 hiljada maraka, što bi bila neka malo kvalitetnija proteza, ne ona od 2000 maraka. Za potkoljenu protezu fond obezbjeđuje između 2 i 3000 konvertibilnih maraka, a nadkoljenu od 3000 do 5000 konvertibilnih maraka. Od tih para kvalitetnu protezu je nemoguće napraviti. Predstavnici 5 od ukupno 6 sindikalnih organizacija koje djeluju u preduzeću Željeznice Republike Srpske traže od uprave preduzeća da do 22. aprila isplate radnicima najmanje jedan topli obrok i troškove za prevoz. U suprotnom će 23. aprila u Banja Luci organizovati mirni protest. Predsjednik sindikata željezničara Miljan Marković rekao je da su predstavnici 5 sindikata na današnjem sastanku u Banja Luci odustali od generalnog štrajka, ali da od uprave očekuju održavanje sastanka kako bi se dogovorili o isplati martovske plate do kraja ovog mjeseca. Održana regionalna konferencija o ženskom preduzetništvu. Na skupu je istaknut značaj ženskog preduzetništva za ukupan ekonomski napredak društva, kao i da je za jačanje ženskog preduzetništva veoma važno umrežavanje i povezivanje preduzetnica sa drugim asocijacijama ne samo u zemlji, već i u regionu i inostranstvu. Žensko preduzetništvo u Republici Srpskoj shvaćeno je kao veoma značajno za ukupan ekonomski razvoj. Oko 30% privrednih subjekata je u vlasništvu žena, a oko 40% ukupno zaposlenih u Republici Srpskoj čine žene, naveo je u uvodnom izlaganju Zlatan Glokić, ministar za ekonomske odnose i regionalnu saradnju Republike Srpske. Statistike pokazuju da je najveći broj ženskih preduzeća usmjereno isključivo ka lokalnom tržištu, a samo njih oko 25% je angažovano u proizvodnji i orijentisano na izvoz. Iz tog razloga je veoma značajno umrežavanje i povezivanje žena preduzetnica sa drugim asocijacijama, ne samo u zemlji, već i u regionu, ali i u inostranstvu radi jačanja i razvoja ženskog preduzetništva. Ministar za rad i boračko-invalidsku zaštitu Republike Srpske Milenko Savanović ocijenio je da su žene dokazale da su preduzetništvu odgovornije i savjesnije od muškaraca, a potpredsjednik vlade Srbije Zorana Mihajlović istakla je da su žene veliki privredni potencijal i podsjetila da je 2016. u Srbiji proglašena godinom preduzetništva, za što su predviđeni konkretni projekti. Žena danas u Srbiji ima 51,6%, dakle više nego muškaraca, ali su danas žene preko 20% manje zaposlene od muškaraca. Dodatno, žene su za 1/3 manje plaćene za isti posao koji rade i muškarci. To je statistika koja jeste
takva, ali možemo mnogo zajedno da uradimo. U Republici Srpskoj još 2010. godine u okviru Privredne komore osnovan je Savjet ženskog preduzetništva, a iz Ministarstva privrede Srbije najavljeno je da će 20. aprila početi realizacija velikog programa start-upova za podršku onima koji nemaju osnovanu firmu, ali imaju ideje, kao i onima koji su osnovali kompanije i djeluju dvije godine. Isplata penzija za mart počinje danas, saopšteno iz Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske. Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje Republike Srpske obavještava korisnike prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja da isplata redovnog mjesečnog primanja za mart ove godine počinje danas, a sredstva za isplatu penzija obezbjeđuju se iz budžeta Republike u skladu sa propisima koji uređuju budžetski sistem i trezorsko poslovanje. Isplatom je obuhvaćeno ukupno 252.112 korisnika prava, od čega se u Republici Srpskoj isplata vrši za 207.285 korisnika, a van Republike za 44.546 korisnika prava. Danas je u istočnom Novom Sarajevu puštena u saobraćaj dionica puta u ulici Cara Dušana od Elektrotehničkog fakulteta do mosta. Ovim je rekonstruisana stara cesta od kaldrme dužine 200 metara. Osim puta, urađena je i kišna kanalizacija. Vrijednost ovog projekta je 132.000 konvertibilnih maraka. Rekonstruisana dionica puta koja spaja Karađorđevu ulicu i ulicu Cara Dušana u opštini Istočno Novo Sarajevo dužine 230 metara, vrijedna je 132.000 konvertibilnih maraka, a finansirana udruženim sredstvima Fonda za povratak BiH i opštine Istočno Novo Sarajevo. Ono što je urađeno, urađena je kišna kanalizacija, trotoar sa jedne strane i saobraćajnica širine 3 metra. Radovi su nakon brojnih procedura, izbora izvođača, dobijanja saglasnosti od Ministarstva za izbjeglice i raseljena lica Bosne i Hercegovine i početka radova krajem prošle godine su završeni ovih dana, odnosno ostalo je bilo samo da se završi postavljanje asfaltnog sloja i to je urađeno u petak i subotu. I evo, mislim da smo na ovaj način riješili problem i rasterećenja saobraćaja u glavnoj ulici, ulici Vojvode Radomira Putnika, jer veliki broj stanovnika u opštini Istočno Novo Sarajevo koristi ovu saobraćajnicu kako bi lakše došao u ove ulice Karađorđeva, Sara Lazara, Stefana Nemanje, Hilandarska, Spasovdanska i zato je sam projekat veoma bitan. Ova ulica vodi pored Elektrotehničkog, Poljoprivrednog i Mašinskog fakulteta i Muzičke akademije. Osim saobraćajnice, izgrađena je pješačka staza koja spaja fakultete sa rekonstruisanom ulicom, čija je vrijednost 15.000 konvertibilnih maraka. Staza je rezultat sporazuma o saradnji na naučno-istraživačkim i infrastrukturnim projektima između opštine Istočno Novo Sarajevo i Elektrotehničkog fakulteta. Studenti su se uključili u projekat tako što su uredili zelene površine na ovoj lokaciji. Ovo što se danas uradilo, kao što vidite, mnogo znači studentima, ne samo Elektrotehničkog fakulteta, već i studentima i Mašinskog i Muzičke akademije i Poljoprivrednog fakulteta. Jutro su studenti sa Poljoprivrede posadili ova stabla. Također u planu je da se urade i klupe pored ove staze i oko fakulteta, kako bi fakultet dobio neku ljepšu sliku za javnost. Rukovodstvo opštine Istočno Novo Sarajevo najavilo je da će u narednih 10 dana biti postavljena rasvjeta na rekonstruisanoj ulici i pješačkoj stazi, čime bi ovaj projekat bio završen. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da Beograd nema nikakav spor sa Hrvatskom i da će pitanje hrvatskog blokiranja evropskog puta Srbije prepustiti evropskim institucijama. Nemamo mi nikakav spor sa Hrvatskom. Ne znam šta se dešava u Briselu, ne znam ni kakvo je vrijeme u Briselu, rekao je Vučić. Prema njegovim riječima, Srbija ni sa kim ne želi da se svađa, ni od koga nešto traži, sem da bude poštovana, prenose beogradski mediji. Vučić je podsjetio da je za Hrvatsku sporni zakon kojim je regulisano pitanje izbora predstavnika manjina u parlamentu Srbije usvojen prije nekoliko godina, kao i zakon o nadležnosti nacionalnog pravosuđa u suđenjima za ratne zločine. Ali šta da radite, to je valjda. Nego oni, zbog svojih unutrašnjih političkih prilika, baš me briga, neka rade šta god hoće. Dakle, ako... Samo nemoj da govore da su u nekom sporu, pa da je to neki bilateralni problem, pa je to evropski problem, nije nikakav problem. I ništa nikome nismo uradili. Nikome ništa, nažal, nismo učinili. Ništa nismo ni menjali. Oni se napade za nešto pre 15 godina. Ni sami ne znaju više zašto.
Da nije to, verujte mi, bilo bi nešto drugo iz 92. onda iz 84. i 73. uopšte nije važno. Našao bi se neki razlog. Europska komisija i ostale zemlje članice Europske unije planiraju da pojačaju pritisak na Hrvatsku s namjerom da zvanični Zagreb odustane od postavljanja tri nova uslova Srbiji za otvaranje poglavlja 23 u pregovorima sa EU, objavio je Večernji list. Iz Hrvatskog ministarstva spoljnih i europskih poslova poručuju da nema promjene stava, bar dok ne prođe izborna kampanja u Srbiji i dok ne bude formirana nova vlada. I dok u Europskoj komisiji agituju da Srbija otvori poglavlje 23, u Hrvatskoj uveliko oživljavaju duhovi prošlosti. Predsjednik Upravnog odbora Srpskog nacionalnog društva Prebilovci Milenko Jahura ocijenio je da u Hrvatskoj preovlađuje stav da je sve što je vezano za nezavisnu državu Hrvatsku čisto, sveto i uzvišeno i da su mnogi uvjereni da je došlo vrijeme da se NDH obnovi. Komentarišući zahtjev sa jučerašnje proslave 25 godina od formiranja HOS-a u Splitu da ustaški pozdrav za dom spremni bude zaštićen zakonom, Jahura je podsjetio da je pod pozdravom za dom spremni ubijan nevini srpski narod u hercegovačkim jamama 1941. godine. Inicijativa da ustaški pozdrav za dom spremni bude uvršten u zakon vrijeđa zdrav razum i brojne srpske žrtve na tom prostoru, istakao je predsjednik koordinacije srpskih udruženja sa prostora bivše Jugoslavije Dragan Pjevač. Pjevač je podsjetio da je najnovija inicijativa samo nastavak politike rehabilitacije ustaštva u Hrvatskoj. U toj i takvoj atmosferi nije čudno što neki hrvatski historičari iznose podatke da je u logoru Jasenovac, koji nazivaju ratnim logorom, stradalo tek oko 480 ljudi, dok se srpske žrtve iz ratova 90. godina prošlog vijeka i ne pominju, ističe Pjevač. Direktor centra Simon Wiesenthal iz Jerusalima Efraim Zurov istakao je da je trenutno u Hrvatskoj na sceni pokušaj da bude smanjen obim zločina počinjenih u Jasenovcu. Prema njegovim riječima, kada jednom smanje obim zločina, sljedeće je da ih u potpunosti negiraju. Zurov je rekao za Glas Srpske da je zbog takve situacije u Hrvatskoj potpuno ispravna odluka predstavnika Srba i Jevreja da bojkotuju ovogodišnju komemoraciju u Jasenovcu. Zurov smatra da će situacija u Hrvatskoj biti bolja kada predsjednik bude antifašista i kada u parlamentu bude imao većinu. Državni sekretar Sjedinjenih Američkih Država John Kerry bio je u prvoj historijskoj posjeti spomeniku žrtvama atomske bombe u Hirošimi u Japanu. Kerry je prvi državljanin sekretar Sjedinjenih Američkih Država koji je ikada posjetio Hirošimu, u kojoj je ubijeno 140.000 ljudi prilikom bacanja prve atomske bombe 1945. godine. Kerry je posjetio spomenik u društvu drugih šefova diplomatija iz Grupe 7, te su tom prilikom položili vijence i minutom ćutanja odali počast stradalima. Šefovi diplomatija posjetili su i muzej u Hirošimi, prenosi BBC. U nastavku dnevnika još vijesti svijeta. Francuska policija je evakuisala demonstrante koji su se tokom proteklih 11 noći okupljali na Trgu Republike, rušeći montažne objekte postavljene na ovoj lokaciji u Parizu. Policija tvrdi da je evakuacija koja se dogodila nakon što su neki demonstranti pravili nerede tokom vikenda protekla bez incidenata, prenosi AP. Na videosnimku se vide policajci kako uklanjaju šatore i transparente koje su prethodno postavili demonstranti, a koji su započeli proteste protiv sporne reforme rada. Demonstranti međutim planiraju da nastave sa demonstracijama. U sukobima koji su izbili kada je više od 500 migranata iz kampa Idomeni pokušalo da pređe makedonsku granicu i srušilo graničnu ogradu, a makedonska policija ih dočekala suzavcem i plastičnim mecima, povrijeđeno je oko 260 migranata i 15 makedonskih policajaca. Grčke agencije javljaju da je Atina uputila demarš Skoplju zbog upotrebe hemijskog oružja i gumenih metaka protiv migranata tokom akcije u kojoj su ušli na grčku teritoriju. Grčka shvata potrebe svake države da štiti svoje granice, ali ne na ovakav način, upotrebom gumenih metaka, izjavio je Nikos Toskas, zamjenik ministra za zaštitu građana. Sa druge strane, makedonska policija je negirala da je u sukobima sa migrantima u Idomeniju, u momentu kada je nekoliko stotina njih krenulo na žičanu ogradu i na jednom mjestu je probili, koristila plastične metke. Šiitski Huti, pobunjenici i predstavnici Partije Narodnog kongresa, lojalni bivšem predsjedniku Ali Abdullahu Salehu, poslali su u Ujedinjene nacije pismo kojim se obavezuju da će poštovati prekid neprijateljstva u Jemenu. Naša posvećenost primirju uključuje prekid svih neprijateljstava, vazdušnih, morskih i kopnenih operacija na cijeloj teritoriji i vazdušnom prostoru unutar granica Republike Jemen, navodi se u saopštenju, prenose RIA Novosti. Dogovoreno primirje stupilo je na snagu u ponoć.
Keiko Fujimori, ćerka bivšeg peruanskog predsjednika osuđenog na zatvorsku kaznu zbog korupcije i zločina protiv čovječnosti, dobila je najviše glasova na jučerašnjim predsjedničkim izborima, ali ne i dovoljno da bi izbjegla drugi krug, pokazuju ankete. Njena druga dva glavna rivala su izjednačena, prenijela je agencija AFP, navodeći da je drugi krug izbora predviđen za jun. Da bi predsjednički kandidat dobio izbore u prvom krugu, mora da osvoji 50% glasova. Protivnici Fujimori su Pedro Pablo Kuczynski i ljevičarka Veronika Mendoza. Uoči predsjedničkih izbora najmanje tri osobe, među kojima i vojni zvaničnik, ubijene su u Peru u napadu za koji se sumnjiče ljevičarski pripadnici pokreta Sjajni put. Policija u Indiji uhapsila je 5 osoba u vezi sa požarom koji je izbio u hinduističkom hramu u državi Kerala, u kojem je poginulo 108 ljudi. U toku je ispitivanje 5 ljudi zaposlenih u hramu zbog neovlaštenog vatrometa koji je izazvao veliku eksploziju. Vlasti su već naredile sudsku istragu o ovom incidentu. Gotovo 400 osoba ranjeno je u blizini hrama kada je neispravna raketa pala na gomilu pirotehničkih sredstava i zapalila je, prenosi BBC. Večeras od 20 časova vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Pravi ugao. O problemima i izazovima savremene porodice govori sociolog docent dr. Biserka Košarac. Hvala vam za pažnju i prijatno večer. Pravni tim generala Novaka Đukića najavio krivičnu prijavu protiv vještaka tužilaštva u postupku Berka Zečevića. Narastajući politički ekstremizam na Balkanu predstavlja prijetnju stabilnosti u BiH i regionu, upozorio premijer Srbije Aleksandar Vučić uoči sutrašnje posjete Mostaru. Još ništa od najavljenih referenduma u Republici Srpskoj, izjavio predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. Srpske stranke sa zajedničkim kandidatom za načelnika Srebrenice. Dok Evropska komisija agituje za otvaranje poglavlja Srbije na putu ka Evropskoj uniji, u Hrvatskoj oživljavaju duhovi prošlosti. John Kerry, prvi američki zvaničnik koji je posjetio Hirošimu. Sutra sunčano.